Poštovani gledaoci, dobro veče. Ovo su neke od vijesti koje su obilježile današnji dan. Bivši gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković sumnjiči se za nesavjestan rad u službi. Gradska uprava Prijedor organizovala prijem za djecu sa Kosova i Metohije. Završena trodnevna manifestacija Dani Prijedora u Inđiji. Policija i motociklisti u kampanji Lako je brzinu smanjiti. Protiv bivšeg gradonačelnika Prijedora Milenka Đakovića policijska uprava Prijedor podnijela je izvještaj okružnom javnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo nesavjestan rad u službi. Đaković se sumnjiči da je na ovaj način oštetio budžet grada za oko 55.000 maraka. Iz gradske kase je prinudnom naplatom Prijedor putevima isplaćeno oko 55.000 maraka. Razlog je naknada štete za neosnovano raskidanje ugovora. Sve se desilo u februaru prije 4 godine. Tadašnji gradonačelnik Milenko Đaković telefonom je iz Beča poručio da se raskine ugovor sa Prijedor putevima, čim čišćenjem snijega pojedini nisu bili zadovoljni. Ovo preduzeće je sudskim putem dokazalo da se ugovor na ovakav način nije smio prekinuti. U novembru prošle godine zamjenik gradonačelnika Žarko Kovačević je na konferenciji za novinare izjavio da je Đakovićeva odluka bila jednostrana i nezakonita. Ja sam sva saznanja koja sam imao prenio javnosti grada Prijedora i onda je po službenoj dužnosti Ministarstvo unutrašnjih poslova reagovalo, preuzelo sve te dokumente i evo vidimo sada da su podnijeli izvještaj tužilaštvu. Ja se samo nadam da će sve to doći do nekog svog konačnog sudskog epiloga. Iz policijske uprave Prijedor uz navođenje inicijala osumnjičenog rekli su da je jutros okružnom javnom tužilaštvu Prijedor predat izvještaj protiv osobe koja se sumnjiči za nesavjestan rad u službi. Osumnjičeno lice Mđ se tereti da je u februaru 2018. godine kao odgovorno lice gradske uprave grada Prijedora kršenjem propisa nesavjesnim postupanjem u službi jednostrano raskinuo okvirni sporazum i ugovor o zimskom održavanju puteva na području Prijedora sa akcionarskim društvom iz Prijedora. Iako je izvođač od momenta stupanja na snagu ovog okvirnog sporazuma i ugovora izvršavao ugovorne obaveze. Nesavjestan rad i štete zbog kojih ispaštaju građani Prijedora moraju biti kažnjene, poručuje Žarko Kovačević. Smatram da je ovo na neki način dobra stvar jer je to upozorenje svima koji donose neke odluke i vrše neke funkcije da jednostavno svi pazimo šta radimo jer svojim nesavjesnim ili nekim zlonamjernim radom možemo napraviti financijsku štetu i gradu Prijedoru i Republici Srpskoj. Da li Đaković smatra da je njegov rad bio nesavjestan, nismo uspjeli saznati jer nam danas nije odgovorio na telefonski poziv. U Prijedoru boravi 46 djece sa Kosova i Metohije. Oni su gosti učenika osnovne škole Dositej Obradović. Predstavnici gradske uprave organizovali su danas prijem za goste sa Kosova i Metohije. Učenici 3 osnovne škole sa Kosova i Metohije 7 dana boravit će u Prijedoru. Oni su gosti učenika osnovne škole Dositej Obradović. Nakon 3 dana boravka u gradu na Sani oduševljeni su gostoprimstvom i onim što su do sada vidjeli. Stvarno smo lepo dočekani od strane osnovne škole Dositej Obradović i stvarno ovdje svaka porodica dočekala nas je kao svoju decu i juče smo eto bili na reci Sani. Stvarno, bili smo i u gradu, stvarno je prelepo, ceo ovaj grad je prelep i ljudi u njemu su stvarno predobri. Zadovoljni su i Prijedorčani što imaju priliku da ugoste djecu Kosova i Metohije. Kako kažu, zajedničko vrijeme popunit će mnoštvom planiranih događaja. Mislim da je veoma bitno da se družimo sa svim drugarima, pogotovo sa našim drugarima sa Kosova. Jedan dan ćemo ići na Mrakovicu, našu planinu Kozaru. Juče smo išli na moje selo u Dunju Dragotinju. Želim da ga vodim na Sanu, mislim da je veoma bitno da se družimo. Škola Dositej Obradović se prijavila za domaćina. Roditelji su se odazvali u jako velikom broju da prime djecu. Djeca su došla nama u subotu. Mi smo prije toga imali nekoliko sastanaka sa roditeljima. Napravili smo plan aktivnosti u saradnji sa opštinom, sa gradonačelnikom, odjeljenjem za društvene djelatnosti. Sve je dogovoreno, roditelji su dobili raspored aktivnosti. Posjeta Prijedoru veliko je iskustvo za učenike sa Kosova i Metohije u kulturnom, obrazovnom i vaspitnom smislu, ali i za njihove nastavnike. Važno je da sklapaju prijateljstva, pogotovo
između Srbije, pogotovo mi dolazimo sa Kosova i Metohije, Republika Srpska, znamo svi da smo omeđenim nekim prelazima i tako to je važno da se deca druže i upoznaju i iskapaju prijateljstva, nadam se dugoročno. Zamjenik gradonačelnika Prijedora Žarko Kovačević je sa prijema za djecu Kosova i Metohije poručio da je njihova posjeta simbolična, te da je simbolika danas jako važna. Pokazujući da se nismo odrekli njih, u stvari pokazujemo da se nismo odrekli sebe i šta god ko mislio, Kosovo i Metohija su kolijevka srpske i duhovnosti i državnosti. Ono što oni tamo danas proživljavaju, mi vrlo dobro znamo i koliko oni istraju na svojim ognjištima, toliko ćemo i mi istrajati na svojim ovdje. U četvrtak 30. juna osnovne škole Dositej Obradović iz Prijedora i Vuk Karadžić iz Sočanice potpisat će povelju o bratimljenju. Festivalom fruškogorskih vina završena je trodnevna manifestacija Dani Prijedora u Inđiji. U ovoj srbijanskoj opštini proteklog vikenda boravili su predstavnici gradske uprave, turističke organizacije, ali i naše medijske kuće. U keltskom selu u Inđiji na festivalu fruškogorskih vina predstavljena je turistička i kulturna ponuda grada Prijedora. Riječ je o manifestaciji Dani Prijedora u Inđiji koja je održana proteklog vikenda. Na festivalu fruškogorskih vina predstavljeno je 30 vinarija sa područja Fruške gore, ali i razne delicije iz Podkozarje. Od naših vina imamo roze, muskat Hamburg, grašac beli, naša autohtona sorta i vermet, koji je autentičan za Frušku goru. Doneli smo više belo, barikirani šardone 2019. berba, suma to je 2021. naša kupaža šardonea, muskata žutog i traminca, kaberni iz 2016. Organizator petog festivala fruškogorskih vina bilo je Udruženje vina Inđije. Interesantno je upravo to da prosto građani Inđije mogu da na jednom mestu probaju 30-ak vinarija, vina od 30-ak vinarija iz okoline i uvek bude lepih iznenađenja i uvek neko bude prezadovoljan nekim malom vinarijom, ali velikim vinom. Kao što je ovaj dio Vojvodine poznat po vinima, Podkozarje je poznato po rakiji i dobroj hrani. Dio asortimana predstavljen je na pomenutoj manifestaciji. Mi smo donijeli ono što mi imamo, znači prije svega ako govorimo o piću, to su rakije, naravno i određene vrste sira koje idu i uz rakiju i uz vino. Skupljamo iskustva sa njihove strane, njima prenosimo naša iskustva, družimo se i nadamo se da u najboljem svjetlu predstavljamo naš grad. Zaista smo ponosni na ovaj festival koji je peti po redu i siguran sam da će svake godine sve više i više napredovati. Zaista smo ponosni što je i grad Prijedor ovde sa nama, koji pokazuje sve ono što ima da ponudi, a ima dosta toga i ponosni smo na taj bratski odnos koji datira već godinu i po dana. U Inđiju je juče doputovalo oko 30 učenika prijedorskih osnovnih škola koji će tamo boraviti 7 dana. Reportažu manifestacije Dani Prijedora u Inđiji uskoro ćete moći da pogledate na programu televizije Prijedor. Promjene referentnih kamatnih stopa na domaćem tržištu moguće su za ranije ugovorene kredite koji uključuju primjenjivu, odnosno varijabilnu kamatnu stopu, rečeno je u Agenciji za bankarstvo Republike Srpske. Povodom najave Evropske centralne banke o planiranom povećanju referentnih kamatnih stopa radi opuzdavanja inflacije, iz agencije navode da do takvih promjena može doći uslijed promjena međubankarskih referentnih kamatnih stopa koje se koriste za određivanje konačne stope za ugovore sa primjenjivom kamatnom stopom. S druge strane, naglašava se, ranije ugovoreni krediti sa fiksnom kamatnom stopom neće biti izloženi promjeni referentnih kamatnih stopa, jer u bankarskoj praksi fiksne stope već uključuju komponentu očekivanih promjena. Grad Prijedor nastavlja sa podrškom romskoj populaciji, tako je sredstvima grada finansirana sanacija kupatila porodici Tahirović. Azra Tahirović, koja sa sinom Samirom živi u romskoj kući u Prijedoru, dobila je novo kupatilo, zahvaljujući gradskoj upravi Prijedor. Neizmjerno je zahvalna jer, kako kaže, sada imaju normalne uslove za život. Imam toplu vodu, ima djeca okupam, ja i moj sin, hvala Bogu i hvala Rami sa Leševićem i svima u opštini. Kupatilo je u potpunosti sanirano. Ukupna vrijednost radova je 3800 konvertibilnih maraka. Iz Prijedorskog udruženja Roma zahvalni su gradskoj upravi jer prepoznaje potrebe ove populacije. Gradska uprava znači podržaje Rome u svim svojim aktivnostima i tako da i ne odvaja nikako drugi
konstitutivnih naroda. Normalno pohvalio bih tude i načelnicu za društvene djelatnosti i cijelo odjeljenje koje ima jako dobro razumijevanje kad je u pitanju romska populacija i izlazi nam znači u mnogim našim isto poteškoćama i našim problemima. Iz udruženja Roma Prijedor također ističu da je neophodno nastaviti sa unapređenjem položaja ove populacije. Policijski službenici Policijske uprave Prijedor i članovi motoklubova iz ovog grada danas su učestvovali u kampanji Lako je brzinu smanjiti. Prijedorčanima su dijelili promotivni materijal, a na motocikliste apelovali da u saobraćaju učestvuju sa ispravnim motociklima i nose zaštitnu opremu. Ostalim učesnicima u saobraćaju je poručeno da više pažnje obrate na vozače dvotočkaša. U okviru kampanje Lako je brzinu smanjiti, koja se u Srpskoj provodi do 30. septembra, u Prijedoru je danas akcenat bio na bezbjednosti motociklista u saobraćaju. Predstavnici policijske uprave i članovi motoklubova iz Prijedora građanima su dijelili promotivni materijal, a motociklistima je skrenuta pažnja da u saobraćaju učestvuju sa tehnički ispravnim i registrovanim motociklima, da nose zaštitnu opremu i da brzinu kretanja prilagode uslovima i stanju na kolovozu. Da se malo obrati pažnja na bajkere kao i vozače u normalnom saobraćaju, jer dosta ljudi slabo vidi nas i onda imaju probleme, nažalost dešavaju se nesreće, ali zato smo i danas tu da napravimo malo prezentaciju samim tim, da ljude upoznamo sa tim da smo imi na cesti. Svjedoci smo česti saobraćajni nezgoda u kojima su akteri baš učesnici putničkih motornih vozila i motociklisti. Ova akcija mislim da će doprinijeti bar malim dijelićem da ljudi u toku vožnje osvijeste se i kažu sami sebi smanji brzinu, obrati pažnju u retrovizor. Mislim da je tu dobra stvar da i policija i učesnici saobraćaja jednim drugima da priđu i da nađemo zajednički jezik i da zajedno se borimo protiv svih tih nepravilnosti što se događaju zbog ostalih učesnika u saobraćaju, da napravimo bezbjednost za našu djecu, za majke, za šetače, za ljude koji žive u ovom gradu. U toku ove godine na području Policijske uprave Prijedor evidentirano je 30 saobraćajnih nesreća u kojima su učestvovali motociklisti i biciklisti. Vodeći uzrok tih nesreća je upravo neprilagođena brzina. Najugroženije kategorije vozača ovih kategorija jeste prije svega mladi vozači, prije svega mopeda i lakih motocikala i stariji vozači, to je lica preko 60 godina, odnosno vozači bicikala. Na području Policijske uprave Prijedor u toku 2020. godine do sada je iz ove kategorije učesnika i saobraćaja sankcionisano 142 vozača. Ovu akciju podržali su Savez za bezbjednost saobraćaja grada Prijedora te Prijedorsko automoto društvo. Posebno mi je drago kad vidimo ovdje dosta bekera, dosta ljudi koji učestvuju sa nama ovdje zajedno u preventivnim aktivnostima i nadamo se da će ovo imati efekta da utiče na sve učesnike u saobraćaju, da povećaju prijeznost, posebno u danima koji nam dolaze. Dolaze nam dani godišnjih odbora, danas dolaze nam dani povećane frekvencije saobraćaja u našim gradovima. Automoto društvo Prijedor podržava sve preventivne aktivnosti koje imaju za cilj povećanje bezbjednosti saobraćaja, odnosno učesnika u saobraćaju na području Republike Srpske. U ovom slučaju to su vozači motocikala i mopeda. Kampanju Lako je brzinu smanjiti provode Ministarstvo saobraćaja i veza i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, Agencija za bezbjednost saobraćaja Srpske, Automoto Savez sa 49 automoto društava i lokalne zajednice. U Republici Srpskoj u posljednja tri dana virus korona potvrđen je kod 25 osoba, a prijavljena su dva smrtna slučaja. Saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. U navedenom periodu testirano je 320 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 12 muškaraca i 13 žena. Iz Prijedora je zaražena jedna osoba. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 61, a na respiratoru u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske je 5 osoba. U nastavku slijede sportske aktuelnosti. Novi šef stručnog štaba Rudar Prijedora Zoran Bujić obavio je danas prozivku trenutnog igračkog kadra. Tako su i počele pripreme za predstojeću sezonu. Pred žuto-plavima je formiranje tima koji će biti konkurentan za sam vrh prve lige Republike Srpske, a u upravi kluba nadaju se i povratku u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Pred nama je vrlo težak period, ali mi smo spremni za to, znači da zasučemo rukave, da radimo, da stvaramo ekipu. Obećavati nećemo puno,
sam po sebi rudar, znači, ima tradiciju koja tjera na to da ambicije budu najviše, a to je prvo mjesto. Uprava, ono što se od nje zahtjeva, očekuje će da ispuni, dakle, u smislu terena, logistike, da podrži stručni štab i ekipu. Kažem, ponavljamo, ne bježimo od odgovornosti, ne bježimo od naših ambicija i cilja, to je povratak u Premier ligu i osvajanje Kupa Republike Srpske. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vijesti dana. Bivši gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković sumnjiči se za nesavjestan rad u službi. Gradska uprava Prijedor organizovala prijem za djecu sa Kosova i Metohije. Završena trodnevna manifestacija Dani Prijedora u Inđiji. Policija i motociklisti u kampanji Lako je brzinu smanjiti. Pratili ste novosti. Prijatan ostatak večeri uz program Televizije Prijedor.